Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u februarsko izdanje emisije TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska regionalna istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. Suđenje za ratne zločine, reforma pravosuđa, priče žrtava, počinilaca, kao i svjedoka zločina samo su neki od sadržaja koje gledate u našim emisijama, a koje možete pratiti putem web stranice bim.ba. U narednih 25 minuta pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine u januaru donio pravosnažnu presudu za genocid u Srebrenici. Pred istim sudom počelo suđenje za zločine u Višegradu. Ja bih samo volila, recimo kad bi vi meni dozvolili, da ja pitam ovaj. Život osuđenika za ratne zločine. Šta nakon dugogodišnje kazne zatvora? Psihički ja lično nemam nikakve opterećenja. Zato što znam da sam čist. Gost ovomjesečne emisije TV Justice, advokat Miroslav Stojanovic. Po pravosnažnosti presude se smatraju odbačeni od društva, od sredine u kojoj se nalaze i najčešće ponavljana rečenica jeste da su oni iskorišteni. Šta građani Kiseljaka misle o procesuiranju predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine? I vjerujem naše pravosuđe. Apelacijono vijeće Suda Bosne i Hercegovine osudilo je Radomira Vukovića na 31 godinu zatvora zbog pomaganja pri činjenju genocida u Srebrenici u julu 1995. godine. Istom presudom Zoran Tomić oslobođen je optužbi. Vuković, nekadašnji pripadnik drugog odreda specijalne policije MUP-a Republike Srpske iz Šekovića, proglašen je krivim zbog učešća u pogubljenju više od 1000 zarobljenih muškaraca u Kravici općina Bratunac. Tomić, pripadnik iste jedinice, oslobođen je ovih optužbi zbog nedostatka čvrstih dokaza. Kako je naglašeno u presudi, jedino je svjedok D5 direktno govorio o Tomićevom učešću u ubistvima u Kravici, što nije bilo dovoljno za osuđujuću presudu. Sam po sebi iskaz svjedoka D5 nije problematičan i sa velikim procentom, generalno govoreći, podudaran je sa kazivanjem ostalih svjedoka kao i materijalnom dokumentacijom i videozapisom. Ono što je vijeće opredijelilo na odluku da oslobodi Tomića jeste jedna ipak nepotpunost kazivanja svjedoka D5, koja zaista nije nužno netačna, nego jednostavno ovakav iskaz nije dovoljno čvrst i potpun. Sam svjedok u pogledu učešća Tomića se stalno pokušava prisjetiti i navodi kako misli da je optuženi Tomić pucao ispred skladišta ili kako zna da je bio ispred, ali ga nije vidio. Prvostepenom presudom Suda Bosne i Hercegovine iz 2010. godine Vuković i Tomić su osuđeni na po 31 godinu zatvora zbog učešća o masovnim likvidacijama u Kravici 13. jula 1995. Nakon presude Vukoviću je pritvor produžen dok je Tomić pušten na slobodu. Na drugostepenu presudu Suda Bosne i Hercegovine ne postoji mogućnost žalbe. Prva svjedokinja tužilaštva Bosne i Hercegovine na suđenju Oliveru Krsmanoviću, optuženom za zločine počinjene u Višegradu, bila je mu Jesira Oprašić, koja je pred sudom Bosne i Hercegovine ispričala da je početkom ljeta 1992. godine u Višegradu izgubila supruga i devetogodišnjeg sina. Sin je, kako je rekla, nestao prilikom bijega iz sela Hanište. Supruga je prema njenim riječima odvela grupa ljudi, među kojima je bio njen tadašnji komšija, optuženi Oliver Krsmanović. Ja bih samo volila, recimo, kad bi vi meni dozvolili da ja pitam ovaj. Samo polako, jel? Olivera, jer on zna šta je sa mojim mužem i djetetom. Ja bi to puno vola da on meni kaže, jer on zna, on puno moga muža zna. Jer sam ja prolazila pored Oliverove kuće. Ja sam prolazila. Pa on to dobro zna i ja bih volila da on to pojasni i da kaže, ako vi to dozvoljate. Tokom unakrsnog ispitivanja odbrane, optuženi iskoristio priliku i obratio se svjedokinji. Da vam kažem, prvo, da mi je žao vašeg muža. Dobro ga znate. Bio mi je dobar prijatelj, najbolji. Ali budite malo srpljivi i saznat ćete pravu istinu. Kako je odveden i koga je odveo i šta je bilo sa njim, molim vas.
Prema optužnici tužilaštva Bosne i Hercegovine, Krsmanović se tereti da je kao pripadnik druge podrinske lake pješadijske brigade Vojske Republike Srpske učestvovao i pomagao u ubistvima, silovanjima i prisilnim nestancima bošnjačkog stanovništva u Višegradu. Prije pojavljivanja prvog svjedoka pročitana je optužnica i tužilaštvo Bosne i Hercegovine je iznijelo uvodnu riječ, u kojoj je istaklo da je optuženi bio u grupama Lukića i Savića, poznatim po teškim zločinima. Milan Lukić, vođa paravojne grupe Beli Orlovi, u Haškom tribunalu, prvostepenom presudom, osuđen je na kaznu doživotnog zatvora zbog zločina u Višegradu, dok je Momira Savića sud Bosne i Hercegovine osudio na 17 godina zatvora. Kao jedan od najtežih zločina iz optužnice, koja ima 12 tačaka, tužiteljica Božidarka Dodik izdvojila je spaljivanje 70 civila, uglavnom žena i djece, koje je Lukićeva grupa zabarikadirala u kući u naselju Bikavac. Kako su se u tim momentima osjećali zatvoreni ljudi, kakve su im misli tada prolazile glavom, mi nikada nećemo saznati. No jedno je sigurno, njihov osjećaj neizvjesnosti ubrzo je prestao. Zamijenio ga je osjećaj užasnog, neopisivog straha u momentu kada je kuća zapaljena i kada su shvatili kakva ih sudbina čeka. Glasna muzika koja se prolamala iz automobila srpskih vojnika oko ove kuće nije mogla nadglasati krike, vrisku i plač ljudi koji su se jedan po jedan pretvarali u žive buktinje. Odbrana optuženog Olivera Krsmanovića najavila je da će uvodnu riječ iznijeti na kraju dokaznog postupka tužilaštva. U nastavku suđenja za zločine počinjene u sarajevskim naseljima Grbavica, Vraca i Kovačići, optuženi Veselin Vlahović, zvani Batko, nije se pojavio u sudnici, a kao razloge u pisanoj zabilješci naveo je da se ne osjeća dobro, te zato što nije prihvaćena nagodba s tužilaštvom. Predsjedavajući sudskog vijeća pročitao je i specijalistički nalaz neuropsihijatra, u kojem je navedeno da optuženi Vlahović ima dijagnozu miješanog poremećaja ličnosti s naglašenim depresivnim elementima. Pritvorenik postao osjetljiv na novinske natpise u vezi njegovog suđenja i da sve to biva popraćeno promjenom njegovog ponašanja, odbijanjem terapija, posebno izražena agresivnost i valjda usamljivanjem. Tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine navode optuženog Vlahovića smatra neosnovanim, rekavši da suđenja teku po planu i da prava optuženog ni na koji način nisu ugrožena. Jedan od njegovog razloga odbijanja prisustva današnjim glavnom pretresu je navodno neka nagodba. Ja sa optuženim nisam ostvario kontakt. U pogledu njegove izražene volje za nagodbom, sa kojom je i ovo sudeće vijeće upoznato još prije negdje 3 ili 4 mjeseca, ja sam obavio razgovor sa optuženim i sa njegovim braniocem, gdje smo razgovarali o mogućnosti sklapanja sporazuma. Međutim, obzirom da je to bio prvi tek susret, dogovoreno je da optuženi sa svojim braniocem prvo se dogovori u kojem pravcu želi nagodbu, pa tek onda da o njoj razgovaramo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti Vlahovića da je 1992. godine na području sarajevskih naselja Grbavica, Vraca i Kovačići ubio i sudjelovao u ubistvu više osoba, kao i da je učestvovao u zlostavljanju civila Bošnjaka i Hrvata kojima je oduzimao novac i druge vrijednosti. Protiv Vlahovića podignuta je druga optužnica kojom se u 14 tačaka tereti za ubistva i nestanke 14 osoba, kao i silovanje i zlostavljanje civila. Advokat optuženog Vlahovića Rade Golić predložio je da se naredi neuropsihijatrijsko vještačenje u vezi sa sposobnosti optuženog da prisustvuje suđenjima. Predsjedavajući sudskog vijeća je rekao da će najprije upozoriti optuženog, a ukoliko se i dalje ne bude pojavljivao, suđenje će se nastaviti bez njega. Besim Uderizović, Rami Zavdović i Julija Nikolaj Ventila izjasnili su se da nisu krivi po optužnici koja ih tereti za zločin u vojnom zatvoru u kasarni Viktor Bubanj u Sarajevu, počinjen 1992. godine. Pitam prvo optužno, kako se izjašnjavate po potvrđenoj optužnici tužilaštva? Poštovani sude, nisam kriv. U redu, hvala. Zavdović, Ramiz. Poštovani sude, nisam kriv. Ventila, Julija Nikolaje. Poštovani sude, nisam kriv. Prema optužnici, Besim Uderizović bio je zamjenik upravnika na 5. spratu okružnog zatvora u Sarajevu i komandir vojnog zatvora u kasarni Viktor Bubanj. Rami Zavdović bio je komandir straže u ovim objektima.
a Julija Nikolaj Ventila, koji je rođen u Rumuniji, bio je, kako se navodi, kuhar i stražar u nekadašnjoj kasarni. Prema optužnici, u periodu od kraja juna do kraja novembra 1992. godine, optuženi su kao svjesni učesnici udruženog zločinačkog poduhvata učestvovali u uspostavljanju i održavanju sistema zlostavljanja civila srpske nacionalnosti. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine smatra da su zatočeni civili bili podvrgnuti namjernom nanošenju snažnog tjelesnog ili duševnog bola, te prisiljavani na rad. Suđenje bi trebalo početi u narednih mjesec dana. Život osuđeni za ratne zločine nakon izdržane zatvorske kazne u potpunosti se mijenja. Nakon osuđujuće presude i povratka kući, mnogi od njih su odbačeni od društva, nerijetko bez posla ili bilo kakve pomoći. Ekipa TV Justice posjetila je Miroslava Kvočku i Zeljka Mejakića, osuđene za ratne zločine počinjene u logoru Omarska kraj Prijedora. Dok je Mejakić i dalje na odsluženju zatvorske kazne, Kvočka život nastavlja na selu na ivici egzistencije. Pa u ovim sezonskim danima ovako imam par ljudi kod kojih ili se ide u šumu ili se radi nešto u polju, u njivi, kako kažete. Ili u bašti, ili razni poslovi od cijepanja drva, kopanja kanala, kopanja i tako dalje. To je nešto što se može preko ljeta, ali to vam je dan, pa 10 nema, pa tako. Nije vam to neki posao. Miroslav Kvočka osuđen je pred Haškim tribunalom na 7 godine zatvora zbog zločina počinjenih u logoru Omarska. Na slobodi je od 2005. pušten godinu dana prije nego što će mu isteći zatvorska kazna. Po dolasku na slobodu živi u Velikom Palančištu kraj Prijedora. Nakon hapšenja ostao je bez posla u policiji, a danas preživljava radeći fizičke poslove za dnevnicu. Imate reputaciju ratnog zločinca, imate godine starosti, nemate nekih ekstra zanimanja, imam zanimanje policijskog radnika, policajca. I gdje ja mogu da tražim posao? Ja sam znao par puta u šali reći supruzi da mi je bilo bolje u zatvoru nego kod kuće, međutim, to je onako više iz... obzirom da smo tamo imali prilično nekakve korektne uslove za život. U principu sam ja ljut što ja nemam ono što me pripada, što smatram da, eto, nije da sam ljut, nego eto, jednostavno sam nezadovoljan. Smatram da me pripada jedna penzija koju sam ja zaradio po onim zakonima prije nego sam otišao u Hag. Zbog ratnih zločina počinjenih u Omarskoj presudom suda Bosne i Hercegovine osuđen je i Zeljko Mejakić na 21 godinu zatvora. Danas je zatvorenik kazneno-popravnog zavoda u Foči. Do sada je izdržao 9 godina kazne i nada se da će biti pušten nakon što izdrži još 5. Ako svaki normalan čovjek, bez obzira gdje se nalazi, posebno u zatvoru, razmišlja o tome kako organizovati svoj život nakon što izađe, što jednoga dana ugleda svjetlo slobode. Bitno mi je da za cijelo ovo vrijeme imam podršku svoje porodice. Imam zdravu porodicu, imam njihovu podršku, ja njima pružam podršku koliko ja mogu i vjerujem da ćemo uspjeti nekako da organizujemo svoj život, ajde da preživljamo. Upravo problematika povratka u zajednicu osuđenih za ratne zločine koji su odslužili kaznu, kako tvrde sociolozi, može biti vrlo teška. Zdravo društvo je obavezno da im ne uskraćuje osnovna ljudska prava i pruži osjećaj sigurnosti svake vrste. Uz to, sociolozi smatraju da je bitno i kako se bivši osuđenik postavi u okruženju, te kakvu percepciju ima o sebi po povratku u nekadašnju sredinu. Dakle, da ne umišlja da ako je u neko minulo vrijeme bila nekakav nacionalni heroj, je li nekakva ikona, neko i nešta, da sad je li umisli da to ponovno ima pravo biti i da to demonstrira na način kao da se ništa nije desilo. Dakako da ima onih, malo čas rekao smo, koji su nepopravljivi, koji su ono što bi se reklo u sebe kodno ugradili da budu to i to i samo to. Dakle, oni vam nikada neće priznati da su uradili to što su uradili. U Omarskoj, 20 km od Prijedora, bio je logor kroz koji je prema presudama Haškog tribunala prošlo više od 3000 zatočenika. Skoro svi zatočenici su premlaćivani, a neki nisu ni preživjeli.
Od trenutka kada bi stizali u Omarsku, od maja 1992. godine, zatvorenici su, kako se navodi u presudama tribunala u Hagu, tučeni i maltretirani, kao da bi im odmah željeli dati do znanja da ih neće smatrati ljudskim bićima. Zlostavljanje u Omarskoj bilo je neprekidna i opšta pojava. Kvocka je u logoru Omarska bio zamjenik komandira stražarske službe, a Mejakić rukovodilac obezbjeđenja logora. Nijedan od osuđenih ne negira šta se u Omarskoj dešavalo. Uputio sam javno izvinjenje svakome onome ko je proveo makar sat vremena zatvoren u Omarskoj. Omarska se nije smjela desiti, ali ja o tome nisam odlučio. Ja nisam donio odluku da se to formira. Moja uloga u svemu je tome marginalna. Na to sam gledao kao profesionalac. Ono nisu bili uslovi za zatvaranje ljudi, ne ulazeći u to da li je bilo razloga za njihovo zatvaranje ili ne. Ja nisam donio odluku o zatvaranju niti jednoga zatvorenika. Nisam imao mandat da bilo koga pusti. Učinio sam sve što je u mojoj moći bilo da pomognem. Psihički ja lično nemam nikakvih opterećenja. Zato što znam da sam čist i to što sam osuđen 7 godina, to sam vam pričao da to ne pije nigdje vode, kako naš narod kaže. Znači, psihički sam čist, pred ljudima nemam nikakvi problema sa ljudima, sa ovim domaćim ovdje, seljanima, nemam nikakvih problema, njima je sve jasno, maksimalno jasno. Nemam problema ni sa muslimanima u Prijedoru, sa nekim s kojima sam se poznavao. Neki su jednostavno se okrenuli od mene, otišli, mnogima sam pomagao, oni se nikad nisu javili, to je njihov problem. Život nakon kaznene presude promijeni čovjeka, kažu i Kvocka i Mejakić. Vjeruju da je zajednički život nakon rata ipak moguć, ali i da je istina o ratu u Bosni i Hercegovini neophodna. To je vrlo bitno da se suoče ljudi, da zdravo pogledaju u te događaje, da svi kažu, recimo ako nešto znaju, trebaju svi reći i šta osjećaju i šta znaju i šta su vidjeli, to je moj bio princip uvijek. Tako da imam osjećaj da to malo i popušta i da sve više ljudi pričaju o tome. Iako svi imaju svoju istinu i dalje i ona će uvijek ostati takva i to neće se nikad promijeniti. A ja sam puno toga naučio. Puno toga sam naučio. Ali čini mi se da mi kao kolektiviteti, kao narod, kao posebne etničke grupe, ništa nismo naučili. Ništa nismo naučili. Istorija nam se stalno ponavlja. Jer smo se samo u prošlom vijeku 3 puta zavratove vatali. Zbog čega? Gostovo mjesečnog izdanja TV Justice-a je advokat Miodrag Stojanović, branilac optuženi za ratne zločine u Haškom tribunalu i na sud Bosne i Hercegovine. Gospodine Stojanoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste pristali biti gost naše emisije. Hvala i vama. Evo za početak nam recite koji su to problemi sa kojima se vi suočavate prilikom pripreme odbrane optuženi za ratne zločine? Čini mi se da od mnogobrojnih problema sa kojima se odbrane susreću, a koje su u sferi resursa kojim odbrana raspolaže za pripremanje odbrane, jeste činjenica da je zbog proteka vremena veoma teško doći do objektivnih materijalnih dokaza, a onda i do svjedoka koji bi mogli da svjedoče u ovim predmetima. Obezbediti svjedoka, uvesti ga u sudnicu, a da taj svjedok bude relevantan i konkretan vezano za događaje koji predstavljaju najteže oblike krivičnih djela kao što su ratni zločina, čim mi se čini kao najozbiljniji, najteži problem sa kojim se odbrana susreće. Jeste li imali sa nekim od svojih branjenika koje ste zastupali problema u komunikaciji ili u saradnji sa njim? Moja komunikacija s njima nekada jeste otežana zbog toga što su to pritvori daleko od mjesta gdje je sjedište moje kancelarije, ali u kontaktu sa ljudima ja taj problem do sada nisam imao. I objektivno dovesti se u situaciju da imate problem u komunikaciji sa klijentom i ukoliko klijent iskaže nepovjerenje prema braniocu ili ukoliko dođemo do potpuno različitih mišljenja o strategiji odbrane, da li ići u sporazum ili se suditi, da li u suđenju predložiti neke dokaze, a neke ne, bi bilo i razlog i povod
da taj branilac istupi iz tog predmeta i da ustupi predmet i klijenta onome sa kojim klijent može bolje komunicirati. Nedavno ste imenovani za pravnog savjetnika u timu odbrane generala Ratka Mladića u Haškom tribunalu. Možete li nam evo komparirati, reći nam da li su uslovi posla kojim se vi bavite isti, drugačiji, bolji ili gori na sudu Bosne i Hercegovine u odnosu na Haški tribunal i obratno? Bio sam iznenađen standardima koje je sud Bosne i Hercegovine barem u tehničkom smislu ostvario kada sam po prvi put posle Haga došao u sud Bosne i Hercegovine. Tu podrazumijam prije svega resurse, a to je sudnica, tehnička osposobljenost sudnice, mogućnost videolinkovske veze i pristupa dokumentima i dokazima. Ali to još uvijek nije apsolutno uporedivo sa mogućnostima i pozicijom odbrane pred Haškim tribunalom. Mi još živimo u onom sistemu u kome je odbrana neko ko radi protiv države, a tužilac je neko koje je uvijek uz državu i štiti interese države. Tih predrasuda u Haškom tribunalu nije bilo. Tužilac i odbrana su barem u sudnici bili potpuno ravnopravnoj poziciji. To su bile dvije strane jedne te iste priče koja ima za cilj utvrđivanje pune istine o događaju. Smatrate li da je resocijalizacija moguća osuđenih nakon što odsluže kaznu i vrate se u sredinu u kojoj su živjeli? Ja bih rekao da nemam dileme da će se ti ljudi moći vratiti svojim redovnim, životnim, profesionalnim i porodičnim aktivnostima i da će oni ponovo, posle odležane kazne, biti korisni građani ovoga društva. Ja želim da vjerujem da će resocijalizacija biti ostvarena u cijelosti prilikom izvršenja krivične sankcije koja je prema njima izrečena. Ali evo, recite nam, da li ste u razgovoru sa nekim od svojih branjenika došli do nekog komentara sa njihove strane da su možda u neku ruku odbačeni od strane društva ili da ih drugačije možda gledaju ili nešto slično? Ja ću to reći da to nije izuzetak, nego to je pravilo. Ali bukvalno svi optuženi koje branim, bez obzira u kojoj fazi postupka se nalazi, znači predpretresnoj, sudećoj ili po pravosnažnosti presude se smatraju odbačenim od društva, od sredine u kojoj se nalaze i najčešće ponavljana rečenica jeste da su oni iskorišteni. Da su oni u jednom trenutku kao pripadnici vojske, policije, MUP-a ili nekih vojnih formacija bili na izvršenju nekog zadatka koji im je neko dao. I isto tako oni nisu, to su odgovori koji su najčešće, nisu željeli ovaj rat, ušli su taj rat, došli su u situaciju da budu ili počinioci ili saučesnici ili pomagači u počinjenju zločina, a da ih sada niti ko gleda, niti ko prati, niti koga se tiče ni njihov položaj, ni položaj njihove porodice. I evo na kraju recite nam koliko su presude i koliko još uvijek presude za ratne zločine doprinose pomirenju, koliko doprinose istini u Bosni i Hercegovini? Moj utisak je, nažalost, da ova suđenja i ove presude još uvijek ne dovode do toga. Ovdje je atmosfera još uvijek usijana, ovdje se još uvijek strane ponašaju navijački. Moj zločin je manji nego tuđi, onoga zločin je veći nego moj. Oni se sude, a ovi se ne sude. Vidite koliko su ove presude, vidite koliko su one presude. I komentari pravosnažnih ili nepravosnažnih presuda upravo idu u tom pravcu. I kada to imam ispred sebe, onda ne mogu da budem neiskren i da kažem da ovo sve doprinosi pomirenju i uzajamnom vraćanju uzajamnog povjerenja, nego mi se čini da ove presude još uvijek stvaraju ili još uvijek su u jazu između nepomirljivih stavova nekadašnjih zaraćenih strana. Ali složit ćete se da smo mi svjedoci stvaranju historije za neke naredne generacije u vezi onoga šta se desilo u Bosni i Hercegovini? Nemam nikakve dileme da se ovi postupci moraju provoditi. Krivci moraju biti kažnjeni. Žrtve moraju da traže satisfakciju. Svaka žrtva ima pravo na svoju satisfakciju. Prema tome, to što sam sada konstatovao, ja to sa žaljenjem konstatujem da je tako, ali iskreno i dalje stojim na stanovištu da svako mora ponijeti breme svoje odgovornosti. Ovo zbog budućnosti ove zemlje, zbog budućnosti naroda koji žive i na kraju zbog budućnosti naše djece.
Gospodine Stojanović, hvala vam još jednom na ovom gostovanju. Hvala i vama. Da li pratite suđenje za ratne zločine pred sudom Bosne i Hercegovine? Slabo je, ja to slabo je. Povredno. Ali to ručat neću, ali to pratim. Pa kad nekad znam, pratim. Kad ne znam, kad je... Slabo. Ne pratim, slabo. Ne. Slabo, pratim. Ne, nemam kad. Ne. Ponešto. Povremeno. Pa eto, ponekad. Šta mislite o tim suđenjima? Šta imam misliti? Opet će mu dati 10 godina, pet se odlažu, haj kući radi šta si radio, troši pare koje si pokloni. To mislim. I to je tako. Ja nek svak odgovara za ono što je krivo. Šta je ovo, doma, ne mislim ništa. Svoj posao radim, kaj budu izme. Ne znam šta bi mislio. Valjda da pravdu istiraju. Svaki onaj bravak za svoj papa koji govara. Ne mislim plao ništa zato što više pratim znanstvene emisije. Pa ne znam, mislim da bi bilo pošteno kad bi to išlo malo brže, efektnije. Mislim, ako se to razvlači, to sve. Pa onda priče su razne, obodne čaza, neko onoga spaša, neko onoga. Bilo je pošteno kad bi se sudili svi zločinci, bez obzira ko su i šta su. Ja mislim da su fair korektni. To mislim da je to fair i korektno da i vjerujem naše pravosuđe. Pozitivno. Neko kaže pravda šta je. Ko je kriv, nek odgovara svoja djela, sve. Ništa drugo. Treba je. Kogod je kriv, neki odgovara. To bi bilo najbolje. Onda oni kad su to radili nisu se nadali da će nekad doći pred sud. Sve su to mislio, sve će to proći. Za paru ništa neće se više vratiti. Eto šta su ljudi mislili. Da su ljudi mislili svojom glavom, ne bi to radili ovaj. Bilo je to sve u februarskom izdanju emisije TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba na kojoj čitajte i dnevne izveštaje koji se tiču procesuiranja predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine. Gledajte nas i sljedeći mjesec.